Dobar vam dan, u Dnevniku gledajte. Uživo smo na protestima mještana sela Gornji Kamengrad u Sanskom mostu, koji se poslije podne okupljaju u znak nezadovoljstva zbog nelegalne eksploatacije uglja iz rudnika. Ured za borbu protiv korupcije kantona Sarajevo pokrenuo istragu zbog afere recepti. Zavod zdravstvenog osiguranja potvrdio da je nepostojeće dijagnoze propisivao jedan doktor i izdavala jedna apoteka. O stanju u zdravstvenom sistemu, korupciji i potrebnim reformama govorimo sa doktorom Bakirom Nakašom. Prisjećamo se i najtežeg dana u historiji Vukovara i donosimo detalje sa obilježavanja. Očekuju vas i druge aktuelnosti. Vidimo se u 18 sati i 20 minuta.